Vasiljević, Brnović i Miodrag Božović, nabačena lopta, prilika za Partizan. 1:0. Strelac je Milošević, Savo Milošević. Mladić koji se nalazi na putu da postane pravi golgeter. Vidjet ćemo to naravno još jedan put, izvanredan centaršut, visoki skok Miloševića i neodbranjivo. 1:0 u 37. minutu za Partizan. Bio je tamo Ivić, prilika je dalje za Crvenu zvezdu. I jedan je teret, oboren je jedan igrač Crvene zvezde i sudija Čokanica pokazuje na belu tačku, protestuju igrači Partizana. Precizan je Ivić, 1:1. Tešović. Ćurčić. I to će sada biti jedan teret za Partizan. Ivo Milošević. Savo Milošević. Precizno i 2:1 za Partizan. Drugi gol Miloševića na ovoj utakmici. Ukupan rezultat 2:2, međutim Crvena zvezda ima pobedu od 1:0 i fudbala, i boksa, i vatrometa. Budelj. Udarac iz daljine i gol! Da li je to bio Čermes, to ćemo uskoro saznati. U svakom slučaju, sa velike udaljenosti, sa sigurno 30 metara, da vidimo to još jedan puta. Udarac sa 25-30 metara. I da li je to bio Vasiljević? Petar Vasiljević. Libero Partizana na ovoj utakmici postiže treći gol za Partizan, tako da je Partizan za samo minut praktično postigao 2 gola. Milošević iz 11-terca i Vasiljević iz velike udaljenosti.